te informativno-komercijalna mreža radio i televizijskih stanica. VIKOM Radio Televizija Banja Luka. Srpsko kroz gradove, al ne nađo srcu mira. Jedna davna uspomena, osjećaje koje mira. Dobro veče. Dobro veče. Ja dobro, hvala pitanje, kako ste vi? O, jako lijepo. Kako se osjećate u Banja Luci? Izvanredno i dobri. Vaš dolazak povod u Banja Luci? Došla sam u goste od uvaženog, cijenjenog akademika, profesora, doktora i ostale titule, da ne nabrajem, divnog, velikog čovjeka kome se iskreno divi, Vinko Perić. Hoćete doći opet? Naravno. I doći ćemo i po danu. Ne samo noću. Sad je noć i lepa noć i ekspresija postoji i impresija. Meni kao slikaru i pesniku, ovo je doživljaj koji puni emocije za moja nadahnuća i za moj rad stvaralački i umetnost. Ma li je tako lijepa dana, neko pitanje možda? Kako se večeras osjećate? U vašem društvu, fenomenalno. I u svojoj Banja Luci, u glavnom gradu, u srpske države, Republike Srpske. Bijeli me lice i medni mu.
Poštovani gospodine Perić, s obzirom da uvek imate vizije koje su potkrepljene i činjenicama i vašim intuitivnim, jakim predosećajima, večeras vi i kao mason 33. reda i kao akademik koji se bavite multidisciplinarnim istraživanjima, naukama iz mnogih širokih oblasti društvenih. Možete li nam reći tu tajnu koju sam ja saznala o budućnosti srpske države, srpskog naroda, onog što se u javnosti ne zna? Pošto živim u Srbiji, ovde sam u Republici Srpskoj i sada čujem prvi put ideju koja me je opčinila, da kažem, svim onim što ste rekli, gde ne mogu da sakrijem svoje oduševljenje, a to je... Čovjek koji transcendentalno predviđa i u nekim segmentima učestvuje koliko može, u nekim događajima za budućnost je interesantno. Da. Često ne lazi na nerazumevanje okruženja, ali takav je narod, to je takva situacija, a onda se setimo onih ljudi koji su spaljivani jer su dokazivali da je zemlja okrugla, i ja sam onda i u tom kontekstu zadovoljan kad idem sa novim idejama, inovativnim, naprednim, po mnogim pitanjima. Ja sada razgovaram s ljudima oko konstitucije srpske nacije, svetske organizacije srpskog naroda. Znači, konstitucija srpskog naroda, odnosno srpske nacije, kao svetske države, znači s obzirom da ćemo sve lokalne granice država jednog dana izbrisati, i s obzirom da Evropa ide ka Evropi nacija, a već imamo Ujedinjene nacije, i to je budućnost po meni, jer se Amerika konstituisala u tom kontekstu svjetske nacije, veoma uspešno, kvalitetno na svjetskom nivou, da Engleska sad napušta Evropu, da bi konstituisala svoju englesku naciju, da Izrael pokušava sada da konstituiše svoju naciju svjetskih razmjera, i Srbi su tu da konstituišu svoju naciju na bazi temelja koje je postavio Sveti Sava prije 800 godina, kada je dobijena autokefalnost Srpske pravoslavne crkve, i tim postulatima i novim nekim modernim principima mi trebamo da konstituišemo tu našu srpsku naciju. Prva stvar. Druga stvar. Sveti Sava je 4 godine posle engleskog konstituisanja vodovni parlament napravio ustav i tako dalje. I u tom kontekstu treba i mi, Srbi među prvima, da se uključimo u nove svjetske tokove o kojima se ne priča još u javnosti, gdje je na neki način mogućnost da se izbjegnu budući svjetski ratovi, jer prvi svjetski rat, posle toga je napravljen Liga naroda, pa drugi svjetski rat, pa posle toga je napravljen Ujedinjene nacije. E sad bi trebalo to dovesti do finala, koliko se bude moglo u ovom vremenu. Faktor vreme je bitan, kad će to do kada doći, vidjet ćemo, ali nešto novo, nešto originalno, nešto kvalitetno, i u suštini kroz istoriju dokazano, samo što će biti modernije, kvalitetnije, tako da to mnogi ne razumiju, ali o tome se u javnosti ne priča, nego priprema. Tito je sa nesvrstanima eksperiment napravio, znači jedan, i zato je njegova zasluga što je on 180 prilike države nacije sve je okupio pod jedno društvo. Liga naroda sa manje država krenula, odnosno u Ujedinjene nacije se postavila sa 60 nacija, a Tito ima 180. Onda možete znači koja je to zasluga Titova za nešto novo u svjetskim razmerama, kao prvo. A kao drugo, sada bi trebalo ići i preko mrežnice kompletne Evrope. Daniel Keller, kao vrhunski mason francuski, je u Beogradu rekao: sloboda. Nama masonima je potrebna nova Evropa kao zemlja ujedinjenih naroda i zemalja bez granica. Srbija treba da bude 29. članica Evropske unije jer nastoji da bude slobodna zemlja, i mi ćemo je na tom putu pomoći.
Srbija može da ugradi svoj kamen demokratije u izgradnju Evropske unije jer je vaše zemlje mjesto u Evropi. Ovako sažeto glasi glavna poruka koju je veliki majstor Daniel Keller, predsjednik Savjeta reda masonske objedinjencije Veliki Orijent Francuska, prenio srpskim slobodnim zidarima i javnosti prilikom svoje posjete Beogradu. Keller je u subotu uveče na Fakultetu za medije i komunikacije održao predavanje na temu pridruživanje Srbije Evropskoj uniji u svjetlosti Velikog Orijenta. Govoreći o masonima kao začetnicima ideje o stvaranju univerzalne ujedinjene i demokratske Evrope od Atlantika do Urala, koju ostvaruju kroz društvo naroda, Evropsku zajednicu i Evropsku uniju, veliki majstor istakao da danas postoji veliko razočaranje kod Srba, ali i kod Francuza u Evropsku uniju. Razočaranja građana u Evropsku uniju, koje je prisutno širom Evrope, posljedica je tehnokratizacije i birokratizacije unije, konstatovao je Keller. Prema njegovom mišljenju, Evropa nije u mogućnosti da riješi ekonomsku krizu, pa prijeti opasnost da i Francuska doživi udare kakvi su pogodili Grčku i Španiju. Evropa je mrtva, a Evropska unija je na samrti, jer se dvoumi između federalne Evrope i Evrope ujedinjenih naroda. Nama masonima je potrebna nova Evropa kao zemlja ujedinjenih naroda i zemalja bez granica. Srbija treba da bude 29. članica Evropske unije jer nastoji da bude slobodna zemlja. Srbija je bitan akter stvaranja nove Evrope kao zemlje udruženih naroda jer se nalazi na raskrsnici koja spaja stari kontinent sa svijetom, istakao je veliki majstor. Problem koji imamo danas jeste to što Evropa više nije nešto o čemu ljudi sanjaju. Cilj je sad napraviti novi evropski san jer se onaj stari polako gubi i zamagljuje. Neophodno je konkretno van okvira koji su primarni kao što su trgovina i ekonomija koncipirati novi okvir ujedinjene Evrope koji će biti prihvatljiv za sve nacije. Masoni će pomoći Srbiji da se pridruži Evropskoj uniji. Slobodni zidari ulažu veliki napor da gledišta Srbije budu prisutna u Evropskoj uniji. Mi iz Velikog Orijenta Francuske zajedno sa ostalim masonima ulažemo trud da objasnimo razloge zbog kojih Srbija što prije treba da uđe u Evropsku uniju, rekao je Keller. Na pitanje zašto je Evropa dozvolila da NATO 1999. godine bombarduje srpski narod, veliki majstor Daniel Keller je rekao da je i Francuska preživjala bombardovanje 1941. i da je potom krenula putem pomirenja. Da ova Evropa kako jeste ne može u budućnosti opstati, da će se praviti Evropa nacija. Imamo Ujedinjene nacije u Njujorku, Evropa nacija da se konstituiše i u tom kontekstu treba i srpska nacija da dobije svoje mjesto u budućoj Evropi i tek u takvu Evropu mi ćemo ići, trebamo ići u takvu Evropu. A onda možete zamisliti, prije 800 godina bi bio neki polazni temelj srpske nacije. I u tom kontekstu možete zamisliti samo u Slovenija ima 500.000 Srba, Hrvatskoj, znači, u Beču sam se postojili, ali kad budu izbori, posle određen broj godina, jel se reći za Europu, nacija, možete zamisliti uopće mjesta imati u toj Europi, kad se uzmu svi Srbi u Europi, gdje žive, jer nije bitno da nešto se pasoš i da se organizuje u toj srpske nacije. Jer ove političke gluposti razne, svakakve opcije političke, to je već sve viđeno, to je već sve planisano i svijet traži nešto novo u suštini što će sa ovim nacionalnim državama bez religije unutra, ali sa religijama paralelno. Znači doneti nešto novo, neko blagostanje gdje neće biti bitne granice. A podsjetio sam da sve jedan rat je zbog granica vođen, teritorija i tako dalje. Ako toga ne bude, znači mi smo riješili problem, više ratova neće biti. Bitno u kojoj ćeš ti državi živjeti, bitno je da budeš organizovan po nacionalnom osnovu, svoje nacije, kako ti osjećaš. I mislim da je to savršenstvo, ovome niko ne govori. Evo ja ću sada prvi javno izneti u javnost. Pa ljudi, razmišljajte malo o tome, ja sam uvijek slobodan da razgovaram na tu temu. Mi smo pokrenuli nevladin sektor u Republici Srpskoj i je pokrenuo već 2013. godine srpski Pijemont. Znači, kao neku zajedničku srpsku državu, odnosno ako se dogovorimo sa drugima, nije problem,
u naučnom sektoru i u nevladinom sektoru. Taj srpski Piemont sada je, ide dalje, odnosno na višem nivou, u Žiči ove godine Milan, doktor profesor Milan Paroški je upravo napravio sa određenim ljudima konstituciju srpske nacije, napravio prvi dokument polazni koji može da bude osnova dobra za početak, a na intelektualcima srpskim je sad da dalje to konstituišu u okviru nevladinog sektora, u okviru srpske nacionalne vijeća, jer imamo u Hrvatskoj sa Pupavcem, imamo u Crnoj Gori sa Andrijom Mandićem, imamo u Sloveniji, u Švicarskoj, svugdje i tako da je Srpska nacionalna vijeća, i sada mi u Republici Srpskoj treba da otvorimo Srpsko nacionalno vijeće sa intelektualcima, sa njegove namjeri, da to bude prava stvar. Mislim da to kvalitetna budućnost za sve narode. Na vezi, mi samo svoje konstituišemo, drugi svoje ne konstituišu, nije ništa sporno, sve će u redu, bitno da ne bude ratova u budućnosti. To je sjajno što sam čula i to prvi put čujem i ne mogu da sakrijem oduševljenje i mislim da je to period renesanse za Srbiju i preporoda za Srbiju i najzad evropski narod doživeće jednostavno pravo blagostanje i procvetaće u svakom smislu. Eto, sa srećom da nam bude sve to ostvareno. I hvala vama na otkrivanju tih lepih tajni. I da poželim sreću da to bude što skorije. Hvala lijepo, ja se nadam. Međutim, svi moji preci koje često sanjam, bili su Srbi i ja im se klanjam. Polupismeni, težaci, gorštaci i goroseče, ali pravoslavci, hvala im što nam kroz ljute godine sačuvaše ova brda i doline, po kojima se još razleže jeka od njine pesme, psovke i leleka. Vezano za perspektive Republike Srpske, da, i srpskog naroda. Kratke poruke, Srbi budite Srbi. Mi druge narode ne mrzimo. Mi drugim narodima želimo isto što i sebi. Hrišćansko-srpsko rodoljublje je svetlo i čestito rodoljublje, puno trpeljivosti i oproštaja. Ali ne smemo da budemo mazohisti koji se nekom izvinjavaju zato što su Srbi. E pa to nećete da doživite. Nećete. Niko od onih koji misle da ćemo se mi izvinjavati što smo Srbi, to neće dočekati. Izvinjavaće im se samo plahi i lakomi, koji će se isturčiti kao što su se i nekad turčili, za ovo ili za ono. A što se neće u lance vezati, što na vjeru pravu ne puhuli, to će uvek naći neki zbeg u kome će čuvati junački amanet, divno ime i svetu slobodu. Kako vidite budućnost Republike Srpske i život na ovom prostoru? Biće, treba će nam borba za nju, ali mislim da ima svoju budućnost. A onda su Srbi navikli da i drugi podele razne države i sad je za nas Srbija neka druga država. Srpsko nacionalno pitanje je jedinstveno pitanje. I samo tako možemo doći do rešenja. Što ima loše u tome što mi tražimo integraciju sa Srbijom? Ne znam šta je tu zlokobno, zločudno. Po mome uverenju, mi doživljavamo u ovom trenutku jeste buđenje. Prisustvujemo istorijskom događaju. Srpski narod je od 6. juna 2019. godine proglašen za srpsku naciju u manastiru Žiči kao centru samostalne srpske crkve, koji su ktitori Sveti Sava i Stefan Prvovenčani namenili krunidbeno mesto budućih kraljeva, ali i sabornu hramu srpskog naroda. Na veliki hrišćanski praznik Spasovdan ili Vaznesenje Hristovo, ugledni ljudi su obeležili ovim istorijskim činom nacionalni jubilej 800 godina postojanja i neprekinute duhovne misije ovog svetog mesta, ono što nikada niko nije pokrenuo. Konstituisali su srpsku naciju. Čim ovaj je tu
društvo i pomogljove prednje razdavno domine, jer oni sada da prećete i preko nas. Svojemo carstvo, oca i sina i svetora duha, sada i uvijek i veko de vekova. Da se mi šalimo. Evo, mi se ne šalimo, mi smo veoma ozbiljni. I zato, braćo, živimo u ljubavi i slozi, a sve počinjemo sa Bože pomozi. Ako budemo pobožni i složni, bit će nam u milosti Bog i niko ništa neće nam moći bez grdna jada svog. Sva braća Srbi, Drine i Save, Zete i Morave, Kolubare, da dobro zapamte, da dobro zapamte, da ne zaborave, da se jedan put za navek slože, samo Bog i sloga spasiti nas može. Jedno gnezdo moramo sviti, ako se ne složimo, neće nas biti. Jer sveta je ona poslovica stara, ko ne prizna brata za brata, priznaće tuđina za gospodara.